130 gradova i opština zaposliće nove radnike koji će biti angažovani na ozakonjenju objekata. Kroz Adaševce kod Šida prošlo 700.000 izbeglica. Italijani prave obuću u Sremskoj Mitrovici. Prva ovogodišnja akcija davalaštva krvi u Inđiji. Počelo drugo polugodište, sledeći odmor od 13. do 17. aprila. Novi poraz košarkaša Srema i Sremske Mitrovice. U ovoj sedmici sledi nam novi udar niskih temperatura i padavina. Iako je uobičajeno da na kraju Srema danas govorimo o vremenskoj prognozi, ovoga puta učinit ćemo to na početku, jer se sibirska zima ponovo vratila u Srbiju. Posle 5 godina pogodile su nas ozbiljne snežne padavine, zbog toga i najava da će u većini zemlje biti snega i ledene kiše. Republički hidrometeorološki zavod precizira da će do 22. januara u Srbiji biti ledenih dana. Iako nadležni nisu izdali zvanično upozorenje, savjetujemo vam da u slučaju padavina i jačih udara vetra ne krećete na put. U ovom trenutku svi putni pravci u našoj zemlji su prohodni, ali nemojte nigde kretati bez kompletne zimske opreme, koja pre svega podrazumeva lance. Pre polaska na bilo koji duži put detaljno prekontrolišite vozilo. Krećite se prilagođenom brzinom i pazite na udare vetra. U slučaju nevremena probajte da pronađete zaklon. Preporučujemo vam da u vozilu imate barem jedan termos s toplim napicima, kao i najmanje dve konzerve s hranom. U gepeku obavezno nosite rezervnu flašu antifriza, tečnost za odleđivanje stakala, priručni ašov kao i mali gorionik. Ako ste spremni da se opremite peškirima kada krenete na letovanje, zašto ne biste u slučaju odlaska na neki put zimi poneli rezervnu jaknu ili ćebe? I evo još nekoliko savjeta. Ne izlazite bez potrebe, a ako baš morate, izlazite u paru. Zaštitite šake i stopala, a naročito glavu. Koristite komotnu obuću s hrapavim gumenim đonom. Sačuvajte i mobilni od hladnoće, jer se može zalediti. Ispustite vodu iza cevi u prostorijama koje se ne greju. Česme i cevi na otvorenom zaštitite tkaninom, a nju uvežite plastikom. Zatvorite delove stambene površine koje ne koristite da ne biste rasipali toplotu. Sada prelazimo i na ostale najavljene teme emisije. Tokom januara 130 gradova i opština u našoj zemlji zaposliće 889 novih radnika koji će biti isključivo angažovani na bržem sprovođenju zakona o ozakonjenju objekata. 1046 pravnika, arhitekata i građevinskih inženjera biće zaposleni na poslovima ozakonjenja, a prvi zadatak opština biće da sa povećanim brojem zaposlenih u najkraćem roku okončaju popis nelegalno izgrađenih objekata. Lokalne samouprave po završetku ovog posla mogu računati na nekoliko stotina miliona dinara veće prihode od poreza na imovinu. Kroz prihvatni centar u Adaševcima kod Šida za nešto više od godinu dana prošlo je 700.000 migranata, najveći broj u vrijeme dok je funkcionisala balkanska izbeglička ruta. U nekadašnjem motelu u Adaševcima kod Šida sada se nalazi više od 1000 migranata, od kojih je polovina mlađa od 18 godina. Stigli su iz 15 zemalja: Afganistana, Iraka, Šri Lanke, Pakistana, Irana, Sirije, Konga, Etiopije, Bangladeša i sa Kube. U Adaševcima su im obezbeđeni smeštaj, 3 obroka dnevno, uključujući 2 topla, medicinsku zaštitu tokom 24 sata i posebnu brigu za decu i trudnice. A deci je osigurana i neka vrsta neformalnog školovanja, učenje engleskog i nemačkog jezika. Ukupna površina prihvatnog centra je 6000 kvadratnih metara sa 2 zidana objekta i 5 velikih šatora. Žene i deca su uglavnom smešteni u zidane objekte. Migranti u Adaševcima borave po nekoliko meseci. Većini je želja odlazak u Nemačku, ali suočeni su sa činjenicom da je Mađarska za njih praktično potpuno zatvorila granicu. Sremsku Mitrovicu u narednom periodu očekuje nekoliko velikih investicija, a među njima je i otvaranje fabrike obuće. Očekuje se da bi pogon za proizvodnju obuće trebalo da proradi na jesen ove godine.
Menadžment italijanske kompanije planira da u novom pogonu zaposli do 600 ljudi, a predstavnici kompanije već su održali pregovore sa Nacionalnom službom za zapošljavanje Sremska Mitrovica. Sa današnjom akcijom dobrovoljnog davalaštva krvi u Inđiji počeo je ovogodišnji plan Crvenog krsta Inđije i Vojvođanskog zavoda za transfuziju krvi. Za 4 sata, koliko je akcija trajala, odazvalo se 112 dobrovoljnih davalaca, dok je 8 danas prvi put dalo krv. Dobra posjećenost, zadovoljni smo naravno sa ovolikim brojem davalaca. Trenutno situacija sa zalihama krvi je nešto bolja nego što je bila krajem prošle godine. Naravno da nam sad probleme u ovom periodu predstavlja epidemija gripa, predstavlja ovo hladno vrijeme, niske temperature, u drugim mjestima, Boga mi, odziv baš nije onakav kakav bi trebao biti. Koristim ovu priliku da pozovem davaoce da se odazivaju na naše akcije, akcije koje organizuje Crveni krst u opštini Inđija. One sad kreću i u ovoj godini istim onim tempom, intenzitetom koji su i ranijih godina išle, znači na 4 mjeseca u naseljenim mjestima, a u Inđiji imamo svakog mjeseca akcije. Kažem, krvi zaista jako mnogo treba, potrebe kliničkog centra i drugih zdravstvenih ustanova širom Vojvodine i Srbije su izuzetno velike i bez obzira na vreme, na godišnje doba, na sve ono što usputno još prati kao teškoća i Crveni krst i nas kao službu transfuzije, da apelujem i molim još jednom davaoce da ne posustaju, da budu i dalje onako humani i spremni da pomognu drugima kao što su bili sve ove godine. Đačke autobuske linije koje su bile ukinute posljednjeg dana prvog polugodišta od danas ponovo saobraćaju ustaljenim redom vožnje. Prodaja mjesečnih karata đačkih za januar također je počela danas, a inače đačke autobuske linije bile su ukinute 24. decembra prošle godine. Danas je zvanično počelo drugo polugodište za učenike osnovnih i srednjih škola Vojvodine. Prema školskom kalendaru za 2016-17. Godinu, prvi naredni raspust za vojvođanske školarce bit će od četvrtka 13. do ponedeljka 17. aprila. I to je vreme vaskršnjih praznika. Razume se da će škole biti zatvorene i 2 prva dana maja, kada su prvomajski praznici. Što se tiče letnjeg raspusta, on će za učenike od 1. do 7. razreda početi 14. juna, dok će za osmake startovati nešto ranije 1. juna. Letnji raspust za gimnazijalce je od 23. maja, nakon 84 nastavna dana. Nedelju dana duže, tačnije do 30. maja, će u đačkim klupama sedeti učenici 4. razreda četvorogodišnjih i 3. razreda trogodišnjih srednjih stručnih škola, dok će za učenike 1., 2. i 3. razreda gimnazije i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola i učenike 1. i 2. razreda trogodišnjih srednjih stručnih škola letnji raspust početi 20. juna, posle 104 nastavna dana. Nastavljena je druga košarkaška liga Srbije, a Sremsko-Mitrovački Srem je nastavio sa lošim rezultatima. Novi debakl ovoga puta na domaćem terenu. U nastavku sezone u 14. kolu druge lige Srem iz Sremske Mitrovice pretrpeo je novi poraz pred svojom publikom, ovoga puta od ekipe Vojvodine 78-98. Novosađani su tokom celog meča imali prednost i sigurnom igrom nisu dozvoljavali protivniku da se približi. Po četvrtinama rezultat se kretao 19-22, 23-28, 24-21 i 12-27. Srem je pred posljednju deonicu uspeo da smanji zaostatak na 5 poena razlike, ali je u četvrtoj četvrtini Vojvodina zaigrala mnogo bolje i na kraju zasluženo i ubedljivo slavila. Sremu je ovo 3. poraz za redom i sa skorom od 2 pobede i 12 poraza deli posljednje mesto na tabeli sa ekipom Jagodine. Najefikasniji u pobedničkoj ekipi bio je Stefan Stojačić sa 24 poena, dok je kod domaćina Đorđić postigao 25. U sljedećem kolu Srem ima teško gostovanje u Aleksincu protiv četvrtoplasirane ekipe Napretka. Odigrane su finalne utakmice 29. međunarodnog panona futsal turnira u Sremskoj Mitrovici. U 6 konkurencija učestvovalo je 89 ekipa sa 900 igrača malog futbala. Turnir se igra 18 dana i odigrano je 137 utakmica.
U konkurenciji seniora u finalu su se sastale dve ekipe koje su u svojim redovima imale nekoliko bivših i sadašnjih članova futsal reprezentacije Srbije, što je u veoma borbenoj utakmici na parketu doprinelo tome da veliki broj gledalaca sa uživanjem prati sve poteze igrača i jedne i druge ekipe. U meču ekipa Mega Špedicija Butik Exit iz Sremske Mitrovice bila je uspešnija od tima kladionice Soker iz Beograda 7-1. Pobednicima je pripala i novčana nagrada od 600.000 dinara. Proteklog vikenda nastavljena je Superliga za odbojkašice. Odigrana su samo dva meča, dok su preostala tri na programu sutra i prekosutra. Crvena zvezda i železničar iz Lajkovca su slavili. Zvezda kući protiv Dinama iz Pančeva, dok su Lajkovčanke bile maksimalne u Futogu. Staropazovačko jedinstvo dočekaće u derbiju kola treće plasiranu Vizuru. Inače, jedinstvo je trenutno prvo plasirano na tabeli. Do tada odigraće se i mečevi Zrenjanin jedinstvo Užice i Spartak Subotica Tento Brenovac. Reke su pod ledom i samim tim je i plovidba zabranjena. Redovna odbrana od leda proglašena je na Dunavu, Tisi i Savi. Ledeni dani do petka, najniže temperature i do minus 10, lokalno čak i niže, a najviše od minus 4 do 0 stepeni. Idemo sada sa vremenskom prognozom po danima. U utorak oblačno sa snegom, povremeno i hladno. Jutarnja temperatura oko minus 3, najviša dnevna, stepeni ispod nule. Duvaće umeren istočni vetar. Do četvrtka povremeno sneg, u nižim predelima manje povećanje visine snežnog pokrivača, a na planinama jak vetar. Uz stvaranje snežnih nanosa i povećanje visine snežnog pokrivača od 10 do 30 cm. Od petka suvo uz delimično razvedravanje. Minimalne od minus 7 do minus 5, maksimalna temperatura oko minus 3 stepena. Zadržava se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije za hronične bolesnike. Moguće meteoropatske reakcije su reumatski bolovi, promenjivo raspoloženje i poremećaj sna. Svim učesnicima u saobraćaju je neophodna dodatna opreznost. 130 gradova i opština zaposliće nove radnike koji će biti angažovani na ozakonjenju objekata. Kroz Adaševce kod Šida prošlo 700.000 izbeglica. Italijani prave obuću u Sremskoj Mitrovici. Prva ovogodišnja akcija davalaštva krvi u Inđiji. Počelo drugo polugodište, sledeći odmor od 13. do 17. aprila. Novi poraz košarkaša Srema i Sremske Mitrovice. U ovoj sedmici sledi nam novi udar niskih temperatura i padavina. Početak treće radne sedmice u 2017. godini, ponedeljak 16. januar. I vi ste upravo pratili centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu Radio Televizija Mega iz Inđije. Prijatno u nastavku našeg programa.